Izmenom režima samog saobraćaja došlo je i do izmene režima gradskog i prigradskog prevoza. U dogovoru sa izvođačem radova putevima Užice, radovi će početi da se rade intenzivnije i brže, naglasio je Nikola Maksimović, direktor javnog preduzeća Užice Razvoj. Pošto će sada biti mnogo veći front otvoren, tako da će moći da kompletno krenu sa raščišćavanjem i skidanjem asfalta u delu centralnom, u kome će biti sam kružni tok, da ubrzaju postavljanje ivičnjaka sa leve i desne strane prema Dovariju, kao i da vrše postavljanje svih potrebnih bubanj slivnika. S jedne strane steku radovi vezano za kružni tok, s druge strane uporedo se rade ulica Dimitrije Tucović, gdje se generalno vrši rekonstrukcija, odnosno do sada smo uradili kompletno glavni kolektor. Ovih dana se završa, odnosno očekujemo do sutra da se završi kompletno postavljanje ivičnjaka sa leve strane i od ponedeljka, prema informacijama od izvođača, i postavljanje behatona. Uporedo sa tim otvorit ćemo novi front desnu stranu trotora, gdje ćemo isto tako krenuti sa rušenjem i u određenom trenutku postavljanje ivičnjaka, i naravno obezbedit ćemo kompletno samu pešačku zonu, odnosno kretanje samih pešaka. Izvođači radova naglasili su da nailaze na razne probleme sa instalacijom, ali da će sve od sebe da radove završe u toku. Pošto je ovo glavno tvorište svih skoro instalacija u gradu, što se tiče i vodovoda i telekoma i EPS-a, u hodu rješavamo probleme, molimo građane za malo strpljenja, nadamo se da ćemo uspjeti da ispoštujemo zadate rokove, radimo puno parom. Iako su problemi u toku radova bili prisutni, iz grada poručuju da se kreće sa intenzivnijim radom kako bi se ispoštovao rok za završetak radova, i apeluju na građane da se pridržavaju horizontalne i vertikalne signalizacije zbog bezbednosti saobraćaja, kao i njih samih.